Ja sam Enis Hadrović, iz Bara sam, preduzetnik sam firme Autoklime i servis sa dijagnostikom. Nalazim se nedaleko od centra grada, ulica je Majora Milovana Kukića, 33A, kod Novog Kipsa, ko ne zna kako do mene doći. Ima Instagram profila Autoklime Hippie, Google mapa isto tako, Autoklime Hippie. Usluge koje nudim tiču se malog servisa za auta, servisiranje i punjenje klima uređaja za automobile, popravke sitne također na automobilima. Prijavio sam se na poziv preduzetništvu koje je nudila opština Bar i razvoj za pomoć malim preduzećima za dodjelu sredstava koje su mene bile neophodne da bi osposobio svoj servis. Pomoć je bila vrlo značajna u smislu podrške i finansijske i moralne i za ostvarivanje nekih mojih snova. Od sredstava koje sam dobio, planirao sam da uzmem dizalicu. Njena funkcija će biti pomoć u lakšem obavljanju posla kojim ću da se bavim. Uzeo sam stanicu za klima, servis koja je trenutno radi i u funkciji je. Ovo je stanica koju sam uzeo od sredstava koja mi je opština pružila. Ona je u funkciji i trenutno radi. Još treba da stigne autodijagnostika koja će omogućiti lakši rad i servis svih tih vozila koji treba da se odradi. Poruka za kraj je ne odustajite od svojih snova, svaka podrška je dobrodošla, obratite se za pomoć ili prijavite za vaša sredstva u razvojnom sektoru opštine Bar.